tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Poštovani gledaoci, dobar dan, pratite Dnevnik. Izdvajamo vijesti dana. Komšić, Džaferović i Dodik narednog mjeseca putuju kod Vučića na polaganje temeljca za autoput Beograd-Sarajevo. Sutra sastanak parlamentarne većine manjeg BH entiteta sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Postignut dogovor vlade Unsko-Sanskog kantona sa sindikatima o prekidu štrajka. Nastava i u osnovnim školama počela danas. Održani globalni protesti u cilju borbe protiv klimatskih promjena. Doprinos dala i Bosna i Hercegovina. 19-godišnji Ermin Omerović, prvi pacijent na Balkanu kojem je ugrađena vještačka proteza ruke. Danas je održana sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine. Prva nakon prošlomjesečnog zasjedanja kada je sa dnevnog reda skinuta tačka koja se ticala razmatranja, usvajanje ANP-a i izbora mandatara za sastav novog vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Članovi predsjedništva prihvatili su poziv Boruta Pahora za posjet u Sloveniji te poziv predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da 8. oktobra prisustvuju polaganju kamena temeljca za autoput Beograd-Sarajevo. Sjednici je prethodio sastanak sa ambasadorima SAD-a, Velike Britanije, Italije, Njemačke i Francuske. Sjednica predsjedništva je bila redovna, na njoj su bile one redovne tačke koje se tiču zaključenja bilateralnih sporazuma ugovora, bilo je riječ o davanju agremana ambasadorima pojedinih zemalja, imenovanju nerezidentnih ambasadora. Evo, pokušavam da se sjetim što je još bilo. Da, prihvatili smo poziv predsjednika Vučića zvanično da dođemo u Beograd, prihvatili smo poziv predsjednika Boruta Pahora za zvaničnu radnu posjetu, u stvari radnu posjetu predsjedništva Bosne i Hercegovine i Republike Slovenije. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić potvrdio je da će sutra u Beogradu razgovarati sa predstavnicima svih značajnijih političkih stranaka u Republici Srpskoj u želji da, kako je kazao, sačuva mir u regionu. Rekao je da Srbiji ne treba zaustavljanje tog napretka ni na koji način i ni pod koju cijenu. Prema njegovim riječima, suština je da se stvari u regionu kompliciraju i bolje ih je rješavati sada nego ostavljati za neko buduće vrijeme. Predsjednica manjeg BH entiteta Željka Cvijanović izjavila je da će se na predstojećem sastanku predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa predstavnicima parlamentarnih stranaka iz RS-a biti razgovarano o pitanjima važnim u nacionalnom i pragmatičnom smislu. Svoj dolazak potvrdio je i predsjednik SDS-a Mirko Šarović. Ono što očekujem jesu očekivanja vezana za Republiku Srpsku, a to je da kad dođemo na teren krupnih pitanja, da onda ne pravimo razliku da li smo pozicija ili opozicija. Nažalost, moram da kažem, nažalost, ja taj nivo jedinstva nisam primijetila. Nema bilo kakvog dokumenta ili bilo čega u nekoj vrsti pripreme. Vjerovatno ćemo razgovarati o situaciji ovdje kod nas. Sazivač je predsjednik Republike Srbije, tako da ćemo, ali svakako sa svoje strane ću uzeti učešća i dati neko svoje viđenje ukupne situacije. Dženisa Buljugić predložena je za novu ministricu obrazovanja, nauke i mladih kantona Sarajevo. Na toj poziciji trebala bi već od naredne sjednice Skupštine kantona Sarajevo zamijeniti Zinetu Bogunić, koja je prije nekoliko mjeseci podnijela ostavku. Buljugić je diplomirala na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Sarajevu, gdje je i magistrirala, a na istom fakultetu pohađa i doktorski studij. Kao profesorica biologije radila je u drugoj gimnaziji, bila je asistentica na medicinskom fakultetu kao i saradnica u Institutu za genetičko inženjerstvo i biotehnologiju. Nakon gotovo tri pune sedmice štrajka prosvjetnih radnika u Unsko-Sanskom kantonu, djeca su jutros ponovo u klupama. Vlada USK i sindikati obrazovanja postigli su sporazum o prekidu štrajka, tako da je nastavni proces u svim osnovnim i srednjim školama na području ovog kantona počeo danas.
Vlada USK osigurala je besplatne udžbenike za učenike prvih, drugih i trećih razreda osnovne škole. Članovi vlade naglasili su važnost dogovora s obzirom da već 14 dana nije bio organizovan obrazovni i odgojni proces u kantonu, ali i pozvali predstavnike sindikata na partnersko rješavanje nagomilanih problema. Napokon smo dobili plaću koja je definisana našim kolektivnim ugovorom. Vlada se obavezala da isplati razliku za sav ovaj vremenski period koji nije isplaćivala plaću po kolektivnom ugovoru. Dobili smo izmjene člana koji je definirao obračun minulog rada za sve zaposlene u obrazovanju i dobili smo u sporazumu obećanje, odnosno definisali smo da ćemo u roku 30 dana napraviti izmjene i dopune pedagoških standarda zajedno sa vladom. Tu još ima zahtjeva koje nisu završeni. Evo ja ovom prilikom isto sindikat pozivam da nastavimo pregovore što se tiče pedagoških standarda i ostali stvari koje njih brinu. Jednostavno, dijalog mora biti na nivou da bi ne bi dolazili više do ovakvih stvari. Polaganjem cvijeća, učenjem fatihe i odavanjem počasti žrtvama genocida danas je obilježena 16. godišnjica od zvaničnog otvaranja memorialnog centra Srebrenica Potočari. Spomen obilježja i mezarja za žrtve genocida iz 1995. godine, u kojem su do sada ukopane 6.643 žrtve genocida. Posmrtni ostaci žrtava genocida pronađeni su na 150 različitih lokaliteta, od čega je riječ o 77 masovnih grobnica. Najmlađa do sada ukopana žrtva u Potočarima bila je novorođenče djevojčica Fatima Muhić, a najstarija Nana Šaha iz Mirlić, rođena 1901. godine. 31. marta te godine ukopano je 601 žrtava ovdje u memorialnom kompleksu, kad je prva faza i započela sa radom. 11. jula iste godine, znači 2003. godine, ukopano 282 žrtve genocida i 20. septembra, kad je memorialni centar zvanično otvoren, ukopano je 107 žrtava genocida, znači te godine ukopano 989 žrtava genocida. Sa protestima đaka i drugih aktivista na ostrvima Pacifika i u Australiji počela je današnja svjetska akcija protiv klimatskih promjena, tokom koje će biti održani brojni skupovi širom svijeta. Pokret nazvan Petkom za budućnost organizuje proteste u više od 1600 gradova i mjesta u stotinjak zemalja. Akcije za klimu počele su na Pacifičkim ostrvima, Vanuatu, na Solomonskim ostrvima, na Kiribatiju, koja su na prvoj liniji toplotnog zagrijavanja zbog podizanja nivoa vode. Desetine hiljada ljudi okupilo se na skupovima širom Australije na dan svjetskih demonstracija za očuvanje klime, uoči početka UN-ovog samita u Njujorku. A grupa klimatskih aktivista organizovala je predstavu u Južnoj Koreji, zahtijevajući brže akcije u borbi protiv klimatskih promjena i degradacije okoliša. Ovdje smo da zahtijevamo od vlade i povezanih preduzeća da upravo sada djeluju na ono što mogu. Mladi su generacija koja nije odgovorna, ali će ih klimatska kriza najduže pogađati. Ovi protesti su djelimično inspirisani aktivizmom švedske tinejdžerke Grete Thunberg, koja je tokom protekle godine organizovala nedeljne demonstracije pod nazivom Petak za budućnost, pozivajući svjetske lidere da pojačaju napore u borbi protiv klimatskih promjena. Većina njenih sljedbenika su đaci, ali se pokret proširio i na grupe civilnog društva. Klimatska kriza je životna kriza. Čak i kada mještani pate i kada se uništavaju lijepe obale, oni nastavljaju graditi elektrane na ugalj. U Njujorku će danas biti označen početak dvije sedmice akcije za očuvanje klime. U subotu će biti održan prvi summit mladih o klimi u organizaciji UN-a. 500 mladih iz Južne Amerike, Evrope, Azije i Afrike će učestvovati. Poseban summit o klimi zakazan je za ponedjeljak u UN-u, na kojem će učestvovati oko 100 šefova država i vlada, uključujući francuskog predsjednika Emmanuela Macrona i njemačku kancelarku Angelu Merkel.
A globalni štrajk protiv klimatskih promjena, na kojem se okupilo nekoliko desetina, uglavnom mladih ljudi, održan je i u gradovima Bosne i Hercegovine. Cilj okupljanja bio je da upozore BH građane na opasnost od klimatskih promjena, ali i pozovu Ujedinjene nacije da proglase klimatsku krizu zbog sve češćih prirodnih nepogoda. Današnjoj svjetskoj akciji u svrhu borbe protiv klimatskih promjena pridružila se i Bosna i Hercegovina. U Sarajevu je održan skup pod sloganom Zemlja pripada djeci, djeca su budućnost ove planete u organizaciji Climate Safe Bosnia. Danas je počinje u stvari sedmica globalnog štrajka za klimu povodom UN-ovog samita za klimatskog samita koji će se održati 23. septembra. Ovo vodi Greta Thunberg i cilj ovog globalnog štrajka jeste da zahtijevamo proglašenje vanrednog stanja, odnosno klimatske krize. Mislim da klima kriza je najveći problem u naša vremena i da moramo raditi nešto trenutno i sad i od sada. Došla sam ovdje da podržim da štrajk, nažalost, klimatsku krizu koja je zadesila cijelu planetu, zemlju, zato što mislim da štrajkovi koji su bili organizovani prethodnih dana, poput gej paradi i tako dalje, mislim da nisu toliko važni koliko u stvari Bosna ne pregleda pažnju na primarne probleme, kao što su općenito klimatski problemi. Kada se postavlja pitanje zašto, u stvari jeste da na neki način, ako nastavimo da se bavimo ne primarnim problema, to jeste sekundarnim, na način mi uopće nećemo biti živi. Osim u Sarajevu, okupljanje je upriličeno i u Mostaru, gdje je bio nešto veći odaziv. Kako su naveli demonstranti, klimatske promjene su itekako primjetne u našoj zemlji, te su pozvali sve građane Bosne i Hercegovine da se vrate životu u skladu sa prirodom. Došli smo danas ovdje da bi podigli svijest mladim ljudima kao i ostaloj populaciji u Bosni i Hercegovini i da bi privukli pozornost vlasti i ministara kako bi poboljšali situaciju u Bosni i Hercegovini, a samim tim i u cijelome svijetu što se tiče klimatskih promjena. Ovdje sam jer sam zabrinut za svoju budućnost. Vlada zna za ovaj problem od 1990. godine i ništa ne poduzima. Mi ne bi trebali biti ti koji bi trebali osmisliti rješenje za ove probleme, već vlada. Osim što će zahtjevi biti upućeni Ujedinjenim nacijama, od institucija Bosne i Hercegovine zahtijevat će se malo više pažnje, te tražiti zaustavljanje izgradnje termo- i hidroelektrana, te prelazak na obnovljive izvore energije kako bi prestali doprinositi klimatskim promjenama. U toku je i potpisivanje peticije kojom će se tražiti hitno donošenje novog zakona o zaštiti okoliša u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nadamo se da će zbog ove sedmice da će se mladi još više probuditi i biti svjesni što znači klimatske promjene, da će biti malo jači pritisak jer jako puno toga zavisi od samih nas, koliko mi u stvari vršimo pritisak na naše vlasti. I mi smo se evo rado priključili ovome pokretu koji je evo već kako znate sami globalni pokret koji je pokrenula zapravo jedna djevojčica Greta Thunberg i mi smo tu da damo svoj glas, obzirom da su klimatske promjene te koje najviše utječu na djecu, a kao što znate djeca su najranjivija kategorija i djeca najviše ispaštaju kada su u pitanju bilo kakvi poremećaj, katastrofe, ratovi, tako da evo, mi smo tu da damo svoj glas djeci, zapravo dajemo samim tim i glas protiv klimatskih promjena. Okupljeni su nosili transparente na kojima između ostalog pisalo mladi nemaju budućnost kada svijet nema budućnosti, naš grad se guši, naša kuća gori i dinosauri su mislili da imaju vremena. Globalni štrajk protiv klimatskih promjena pokrenula je klimatska aktivistkinja, 16-godišnja Šveđanka Greta Thunberg. Ona će proteste zaključiti govorom u Njujorku gdje će se održati samit Ujedinjenih nacija o klimatskim promjenama. 19-godišnji Ermin Omerović iz Jajca prvi je pacijent u regionu kojem je ugrađena vještačka proteza ruke koja predstavlja vrhunac savremene tehnologije. Ermin je imao rijetku povredu koja je za posljedicu ostavila trajni invaliditet. Saradnjom Klinike za ortopediju i traumatologiju Kliničkog centra Univerziteta Sarajevo i kompanije Otobok Adria urađene su brojne pripreme nakon čega je uslijedila operacija koja je imala pozitivan rezultat. U novembru prošle godine 19-godišnji Ermin Omerović imao je nesreću u kojoj je zadobio rijetku povredu ruke koja je ostavila trajni invaliditet.
U martu ove godine rezultati nalaza pokazali su da je potrebna amputacija desne ruke. Nakon toga, doktori su odlučili da pomognu ovom mladiću. 6 mjeseci kasnije, Ermin sada ima vještačku protezu ruke koja predstavlja vrhunac savremene tehnologije. Ujutro kad se probudim, naravno, dok obavim sve svoje potrebe, onda je stavim doručak sebi napravim bez ikakvih problema. Ne moram više kao prije 4-5 mjeseci dozivati mamu da mi ona napravi doručak, da mi izradi, da isječe hljeb, tu bez potrebe. Znači sve što meni treba ja mogu sam sada. Vještačka proteza šake ima 14 grupa sa različitim pokretima. Ermin sada može sinhronizovano upravljati sa obje ruke. Iako ga koristi tek 2 mjeseca, kaže, još uvijek je potrebno vremena da se navikne. Pisat još nisam naučio, jer to je ovo sve za mene novo. Tek je na meni 2 mjeseca. Ljudi koji sa njom treniraju, čovjek u Njemačkoj 2 godine trenira, zna opet samo osnovne stvari. Jer ovo za mene sve novo, ja... Imam toliko želju da sa njom uradim sve ono što niko drugi nije. Direktorica firme, koja se još od davne 1919. godine bavi proizvodnjom modula i dijelova za protetička i ortotička pomagala, ističe da se ovim pomagalom može upravljati mislima i da je riječ o pomagalu koji se prvi put pojavljuje ne samo u našoj zemlji, već kompletnoj regiji. Na svakom prstu koji Ermin koristi nalazi se mali motor koji mu omogućava precizne pokrete i koji mu omogućava kontrolu pokreta koje želi da uradi. To nas sve dovodi do toga da Ermin može sinhronizovano da upravlja sa obje ruke i na kraju da ovo ortopedsko pomagalo može doživjeti kao dio svog vlastitog tijela. Ovo je priča o tehnologiji i humanosti, a koja je počela nesretnim događajem. Priča je svjedočanstvo o timskoj saradnji iz koje se može stvoriti nešto novo. Priča o tehnologiji u službi čovjeka. Uvijek smo mi izloženi na neki način i roditeljima i samom pacijentu, a šta dalje? Nastavili smo brigu o djetetu, jer u svakom slučaju... Desna je ruka, invaliditet je tu. Imali smo, mislim, i sreću i htjenje da, i želju da pomognemo našem Erminu. Mislim da će Ermin savladavati i dalje sve vještine koje mu omogućava ovakvo pomagalo, tako da on praktično ne bi ni ušao u tu kategoriju onih koje trebamo da inkludiramo. Jel? Mislim da će on savladati sve vještine i da će biti sve to sasvim ravno svima nama koji nismo imali takav problem. Ova proteza se izrađuje individualno i njena cijena je visoka jer se radi o vještačkoj inteligenciji. Cijena ove proteze kreće se oko 110.000 maraka, a riječ je o tehnologiji koja se prvi put pojavljuje u regiji. Direktorica Izetbegović kazala je da Zakon o javnim nabavkama Bosne i Hercegovine traži hitne izmjene kako bi se što prije omogućilo pacijentima da dobiju potrebna pomagala. Kako kaže, ovdje misli na nužna pomagala čije nabavke se odugovlači zbog administrativnih barijera i procesa žalbi. Bila je ovo i posljednja priča u večerašnjem izdanju Dnevnika. Hvala vam na pažnji i ugodan predstojeći vikend.